U Republici Srpskoj sutra ujutro i prije podne oblačno u većini predjela uz mjestimičnu kišu koja će ponegdje biti jača i obilnija. Tokom dana na sjeveru će doći do prolaznog prestanka padavina i raslojavanja oblaka, da bi popodne bilo sa pljuskovima kada će s kišom biti na jugu istoku. Prema večeri prestanak padavina u većini predjela. Vjetar umjeren sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 20 do 25 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od 8 do 13, najviša dnevna od 16 do 21 stepen. U petak ostaje svježije, pretežno oblačno vrijeme, a kiša slaba, povremena i lokalnog karaktera u sjevernoj polovini zemlje. Dnevna temperatura od 16 do 21 stepen Celzijusov. U subotu prijepodne sunčano, tokom dana promjenljivo uz uslove za pljuskove, uglavnom na sjeveru, sjeveroistoku i istoku, dnevna temperatura od 15 do 20 stepeni. U nedjelju prijepodne sunčano, a tokom dana uz umjerenu oblačnost, najviša dnevna temperatura od 18 do 23 stepena Celzijusova.